Andrej Rajak i Varvara Tektijareva su pobednici Open Novog Sada do 14 godina u TK Meridiana. Petar Ćertić i Vlada Ponomarenko su osvojili drugo mesto. Stefan Skobelev i Natalija Nikolić su osvojili Open Niša do 16 godina u TK Radnički. Nađa Mladenović i Andrija Petrović su bili najbolji na Open Niša do 10 godina u TK Taž. Anastasija Čolović i Ilija Ilić su osvojili drugo mesto. Uglješa Sofrenović i Ana Lukač su triumfovali na Open Novog Sada narandžastog nivoa u TK Meridiana. Uroš Milošević je bio najbolji na Open Bora do 8 godina u TK Bor. Fatma Idrizović je osvojila titulu na ETU 16 turniru prve kategorije u gradu Saint-Saëns u Španiji. Fatma je u finalu pobedila Makedonku Aleksandru Simevu. Petar Belošević je osvojio titulu u dublu na ETU 16 turniru treće kategorije Eleon Tennis Klubu Nikoziji. Anja Petković i Tijana Sretenović su osvojila drugo mesto u dublu. Strahinja Ristić je bio finalista dubla na ETU 12 turniru treće kategorije Gran Canaria Yellow Ball u Španiji. Andreja Obradović i Lola Radivojević su igrali u polufinalu dubla na ETU 16 turniru Yellow Ball u Španiji.